Gospodine Trapan, vina Trapan su počela biti jako poznata, mislim ne samo u Istri nego i diljem Hrvatske, pa nam kažete onako u par riječi, odakle vama ljubav prema vinima? Pa ovako, ljubav prema vinima kod mene je novo nastala. Mislim, ja nisam iz vinarske ili vinogradarske obitelji, mi smo sve samo ne to. Moj pokojni djed je imao jedan mali vinograd koji kad je on preminuo, ostao meni, to jest mojoj obitelji na, kako se zove, tad je to bilo na teret. I ja sam nekako uz pomoć nekih starijih ljudi prvu godinu tu, to nekako se izmučio da dobi to prvo grožđe i taman se tad poklopilo da se u Poreču i su bili upisi za fakultet, to jest višu školu vinarstva. I ja sam se na to upisao i kako sam počeo se s time malo više baviti i gristo kod toga sam skužio da u biti ja imam i ruku za to, a i da me taj posao privlači jako. I tu su onda, od tud je počela ta ljubav, znači tu kreće, Trapan vina se tu počinju stvarati i kreće uzlaznom putanjom, evo i od tad smo došli do ovog velikog vinograda ovdje iza nas. Mislim da ta ljubav samo raste i jednostavno to je nešto što čemu sam se ja našao i u tome mislim i ostati. Vrlo lijepo, vrlo pozitivno s obzirom da ste mlad čovjek i ta ljubav prema vinima je rezultat ovaj veliki vinograd. Sad nam recite samo u par riječi koja su to vina, koje su